Kada se prvi put susrećemo sa astronomskom navigacijom, istovremeno se susrećemo sa puno novih pojmova. Sve te pojmove više manje možemo vidjeti na osnovnom elementu astronomske navigacije, nebeskoj sferi. Tako da imamo nebeski ekvator, nebesku os, zenit, nadir, satnu kružnicu, satni kut, vertikal, to su nam sve novi pojmovi. Dva pojma koja me sad posebno interesiraju su satni kut i satna kružnica. Iz razloga što me često kandidati pitaju zašto se satna kružnica i satni kut nazivaju satnim i kakve veze oni imaju sa satom. Veza između satne kružnice i satnog kuta i sata, odnosno vremena, je usko povezana sa kretanjem Zemlje u svemiru. Zemlja se vrti oko svoje osi. Zemljina os ide iz točke sjevera i izlazi u točki juga. Druga rotacija je rotacija Zemlje oko Sunca. Tako da dobivamo da vrijeme koje je potrebno da Zemlja napravi jedan puni krug od 360 stupnjeva oko svoje osi nazivamo jednim danom. A vrijeme koje je potrebno da Zemlja napravi jedan puni krug oko Sunca iznosi 365 dana, odnosno jednu godinu. Međutim, iz naše perspektive, jedan dan izgleda kao jedan puni okret Sunca oko Zemlje. I to kretanje nazivamo prividnim kretanjem. Ako Suncu treba jedan dan da napravi puni okret prividno oko Zemlje, to znači da mu za okret od 360 stupnjeva treba otprilike 24 sata. Ako Suncu treba 24 sata da napravi krug od 360 stupnjeva, to znači da se u jednom satu pomakne 15 stupnjeva, jer je 360 stupnjeva podijeljeno sa 24, 15 stupnjeva. Što to sad znači za nas, za opažača sa Zemlje? Ako osmatramo Sunce u razmaku od sat vremena sa istog fiksnog položaja, Sunce će se pomaknuti za kut od 15 stupnjeva. Također, ako dva opažača istovremeno osmatraju Sunce sa dva položaja koja se razlikuju za 15 stupnjeva, vrijeme će se za oba opažača razlikovati za sat vremena. Na način da ako jedan opažač istočnije, on će vidjeti Sunce prije nego što ga vidi opažač na zapadu. Tako da ako je kod opažača na istoku 12 sati podne, i razlika između njega i drugog opažača je 15 stupnjeva, opažač na zapadu će imati 11 sati. Ako pogledamo to iz ptičje perspektive na zemaljskoj kugli, vidimo da ako opažač iz Europe gleda izlazak Sunca, u tom istom trenutku opažač na zapadu ne vidi Sunce i kod njega je još uvijek noć. A kad opažaču u Europi bude podne, opažač na zapadu još mora pričekat par sati da mu svane zora. Čuli smo za Zemlju izlazećeg Sunca, odnosno Japan. Oni prvi na cijeloj planeti vide zoru sljedećeg dana. Svi drugi moraju čekati. Da bi znali koliko je točno sati kod opažača u Europi i opažača u Americi, moramo znati za koliko su stupnjeva ovi opažači udaljeni jedno od drugog. Ako pogledamo Zemlju i njenu podjelu i podijelimo je napola po sredini, Zemlja je sploštena kugla. Ako je podijelimo napola, dobivamo kružnicu od 360 stupnjeva i ta kružnica se naziva ekvatorom i ona dijeli Zemlju na dva jednaka dijela, na sjevernu i južnu hemisferu. Po ovoj kružnici se mjere meridijani. Meridijani su kružnice koje dijele Zemlju na 360 jednakih dijelova. Međutim, ne mjerimo ih od 0 do 360, nego ih mjerimo od nultog meridijana koji prolazi kroz Greenwich observatoriju u Engleskoj prema pravcu istoka na 180 stupnjeva istočnih meridijana i prema pravcu zapada na 180 zapadnih meridijana. Svaki meridijan je također i geografska dužina, odnosno jedna koordinata položaja opažača na Zemlji.
Ako se prisjetimo ovog prikaza, vidimo da će se vrijeme svaki 15 stupnjeva geografske dužine razlikovati za 1 sat. Kako vrijeme mjerimo od nultog meridijana, istočno i zapadno, imat ćemo 12 pozitivnih vremenskih zona na istoku i 12 negativnih vremenskih zona na zapadu. Odnosno, ako je u nultom meridijanu, u Londonu, u Greenwich observatoriju podne, svi oni koji su na istoku imat će za sat, dva, tri sata, ovisno o vremenskoj zoni, više od londonskog vremena. A oni koji se nalaze zapadno od Londona, dakle zapadno od nultog meridijana, imat će za 1, 2 pa sve do 12 sati manje od vremena u Londonu. Ako želimo dakle znati koliko se vrijeme razlikuje između dva položaja na Zemlji, moramo znati geografske dužine tih položaja. Na primjer ćemo uzeti opažača u Hrvatskoj na 15 stupnjeva istočno i opažača u Japanu na 135 stupnjeva istočno. Opažač u Japanu se nalazi na 135 stupnjeva east. East smo rekli da je pozitivan. Ako podijelimo 135 sa 15, dobivamo da je zona, vremenska zona opažača u Japanu plus 9 sati. U istom tom trenutku opažač u Europi se nalazi na 15 stupnjeva istočno, opet plus, 15 zeleno, 15 je 1, dakle opažač u Europi se nalazi u zoni plus 1. Razlika između opažača u Japanu i opažača u Europi je dakle 8 sati. To znači da kad je opažaču u Japanu podne, u tom istom trenutku opažaču u Europi će biti 4 sata ujutro, a opažaču koji se nalazi u Greenwich observatoriju bit će 3 sata ujutro. I dobili smo odgovor kakve veze ima kružnica od 360 stupnjeva i kut koji se mjeri do nje imaju veze sa satom. Svakih 360 stupnjeva je jedan dan, odnosno otprilike 24 sata. I provjerimo koliki je satni kut sunca u podne prema Greenwich vremenu. Sunce će se u podne naći točno iznad nultog meridijana, tako da će mu satni kut biti nula. Drugo pitanje, drugi problem. Koliki je satni kut sunca u ponoć prema Greenwich vremenu? Sunce će se u ponoć po Greenwich vremenu naći točno iznad 180. meridijana, tako da mu je satni kut 180 stupnjeva.